Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. Povodom Dana pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu, na spomenik palim borcima od 1941. do 1945. godine u centru Aleksandrovca položeni su cveći i venci. Predsjednik opštine Aleksandrovac dr. Mirko Mihajlović, predsjednik Skupštine opštine Slavoljub Miljković i Dejan Marković, zamenik predsjednika opštine, položili su cveće i vence u ime građana Župe i lokalne samouprave. Vence su položili i predstavnici Subnora, kao i delegacije Udruženja Srpsko-Rusko-Beloruskog prijateljstva Slovo, Društva za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije od 1912. do 1918. godine i građani. Inače, Dan pobjede nad fašizmom obeležava se u znak sećanja kada je nacistička Nemačka potpisala kapitulaciju u Drugom svetskom ratu. Dan pobjede nad fašizmom je jedan od najznačajnijih praznika u evropskom kalendaru jer označava jedan od prelomnih trenutaka u kojem je definisan budući izgled Evrope. Zbog toga se ovaj datum obeležava i kao Dan Evrope. Putari preduzeća Pavlović iz Blaca juče su asfaltirali ulicu Aca Aleksića kod fudbalskog igrališta Župa u Aleksandrovcu. Postavljanju asfaltne mase prisustvovali su predsjednik opštine dr. Mirko Mihajlović i predsjednik Skupštine Slavoljub Miljković. Gospodine Mihajloviću, opština Aleksandrovac uložit će ove godine preko 400 miliona dinara u modernizaciju Župe. Da, mi se nalazimo u ulici Aca Aleksić gde smo imali dosta tehničkih problema da ovu ulicu još prošle godine završimo, ali je za razliku od prethodnih godina ova ulica dovedena u red, jer ovo je jedna ulica koja se nalazi malte ne u centru grada, a koja nikada nije bila asfaltirana. Ljudi su prezadovoljni i mislim da ćemo i u drugim delovima i grada i opštine nastaviti sa ovim radovima, tako da ćemo uspeti da ljudima omogućimo bolje uslove života. Šta je sledeće na redu kad su u pitanju investicije? Pa imamo još 4 putna pravca u samom gradu da odradimo, to su 2 putna pravca u Jeruškoj Poljani, zatim ulica koja vodi od pijace i imamo ovdje Kolašinsku ulicu ovdje u neposrednoj blizini da završimo. A poslije toga, znači, raspisani su tenderi za mnogo veće putne pravce po 500 metara u većim naseljenim mestima, odnosno to su putni pravci koji povezuju više naselja. Tako da ćemo tu krenuti, a naravno radit ćemo i manje uličice po selima i po gradu. Aleksandrovački dom zdravlja Dobrivoje Ger Popović, tačnije kabinet za internu medicinu, dobio je digitalni EKG aparat i laptop. Reč je o veoma značajnoj donaciji od humanitarnog društva Mitropolit Stratimirović iz Novog Sada. Savremeni aparat uručio je profesor dr. Igor Ivanov, doktorki Veroslavi Đorđević-Tomić, direktorki Doma zdravlja. Donacija je od humanitarnog društva Mitropolit Stratimirović iz Novog Sada. Mi se bavimo dugi niz godina sa humanitarnim akcijama, opremali smo razne bolnice, učestvovali u raznim humanitarnim akcijama, tako da je ovo praktično nastavak neke naše odranije aktivnosti koju sprovodimo. Danas smo doneli EKG aparat, u pitanju je digitalni EKG aparat, takođe naš kolega je donirao i laptop, tako da u odnosu da zajedno sa time imamo celu i laptop i na njemu digitalni EKG. Ono što je razlika u odnosu na druge EKG ove vrste jeste da je prvo digitalni zapis, druga stvar je postojeći od sada baza podataka od svih pacijenata koji su slikani, kojima je slikan EKG u Domu zdravlja u Aleksandrovcu i na taj način dugi niz godina ostaje zapis njihove EKG-a u digitalnoj formi. Takođe, Dom zdravlja ne poseduje, nažalost, test opterećenja. Ovo je na neki način i uvod u test opterećenja koji se nadam da će vrlo brzo da takođe dođe u Aleksandrovac. Tako da na taj način pokušavamo da unapredimo koliko možemo sa naše strane zdravstvenu zaštitu grada Aleksandrovca. Digitalni EKG aparat će u mnogome olakšati i osavremeniti rad u kabinetu interne medicine u Domu zdravlja. Olakšat će značajno što zbog pacijenata i što zbog nas, radi neke brže dijagnostike, lakšeg uspostavljanja dijagnoza, lakšeg lečenja, znači s obzirom na populaciju koja je uglavnom stara, bolesna, znači će mnogo.
Ohrabrujuće smanjenje broja zaraženih u Aleksandrovačkoj opštini. Taj pozitivan trend traje već više dana i prema rečima direktorke Doma zdravlja Dobrive Ger-Popović, doktorke Veroslave Đorđević-Tomić, trenutna situacija deluje dosta obećavajuće. Prema podacima iz ove zdravstvene ustanove, u toku prethodne nedelje na dnevnom nivou zabeleženo je nula ili jedan novi slučaj zaraze virusom SARS-CoV-2, dok se broj pregleda u COVID ambulanti kreće od 30 do 40 pacijenata. Direktorka Doma zdravlja, doktorka Veroslava Đorđević-Tomić, kaže da se proces imunizacije u Aleksandrovcu odvija odlično i da je u Župi vakcinisano preko 11.000 građana, a ukupan broj revakcinisanih je preko 5.000. Opština Aleksandrovac u saradnji sa Kancelarijom za lokalno-ekonomski razvoj nastavlja sa realizacijom poslova na izradi strateškog plana razvoja opštine za naredni sedmogodišnji period. Tokom ove nedelje održana je još jedna, treća po redu, radionica za zaštitu životne sredine i infrastrukture. Inače, o daljim aktivnostima na izradi plana daljeg razvoja opštine, građani će moći da se informišu preko zvaničnog sajta opštine Aleksandrovac. U Domu kulture Milosa Buca Mirković na Dan pobjede nad fašizmom 9. maja otvorena izložba slika pod nazivom 60 godina od prvog čovjekovog leta u svemir. Otvaranju izložbe prisustvovali su dr. Mirko Mihajlović, predsjednik opštine, kao i Slavoljub Miljković, predsjednik Skupštine opštine Aleksandrovac, Katarina Petković, predsjednica Udruženja Slovo i Saveza za srpsko-ruski društveni dijalog, istakla je da je Aleksandrovac posle Beograda, Pančeva i Kruševca četvrti grad u Srbiji gde gostuje ova izložba, čije otvaranje su pomogli Ruska ambasada i Ruski dom u Beogradu. Jedan običan čovek, sin običnih radnika iz Smolenske oblasti, je 12. aprila promijenio čovekovo shvatanje kosmosa i rečenicu nebo je granica. 108 minuta koliko je trajao ovaj jedinstven let su bili dovoljni za pobedu i pomjerenje baš tih granica. I upravo zato, simbolično, na današnji dan, 9. maja, otvaramo izložbu kada su naši preci dali svoje živote da bismo mi koračali slobodno na dan pobjede. O istorijskom značaju Dana pobjede nad fašizmom govorio je Ivan Brborić, direktor Zavičajnog muzeja Župe. Pronaći broj žrtava nikada nije utvrđen i verovatno nikada i neće biti. On se kreće između 55 i 75 miliona. Dve trećine od toga su bili civili. A od 61 države koje je učestvovalo u ovom ratu, na jednu državu otpada trećina ukupnih žrtava. To je tadašnji Savez Sovjetskih socijalističkih republika. Znači, između 20 i 25 miliona žrtava je dala samo ta država. Irina Miljković, predsjednica Udruženja sunarodnika i prijatelja Rusije Sveslavica iz Kruševca, sa pijetetom je govorila o palim borcima za pobjedu nad fašizmom. Sve manje veterana ostalo među živima i sve ih je manje svake godine. A sećanje na te heroje, na one koji su nam darovali mirno nebo i život u slobodi, moramo da čuvamo. Ne samo mi koji smo rođeni nešto malo posle Drugog svjetskog rata, već i mlađe generacije koji stasaju i stasat će dalje. Oni moraju da znaju ko im je podario ovu slobodu. U muzičkom delu programa otvaranja izložbe učestvovali su učenici muzičke škole Stevan Hristić i osnovne škole Aca Aleksić. Opštinska uprava opštine Aleksandrovac raspisala je konkurs za dodelu sredstava iz budžeta lokalne samouprave za novčane nagrade talentovanim studentima. Za ovo sredstva mogu da konkurišu svi studenti koji su završili studije i ostvarili odgovarajući uspeh u toku školovanja u školskoj 2019-2020. Godini na studijama na državnim fakultetima i akreditovanim privatnim fakultetima i visokim školama Republike Srbije, osnovnim akademskim studijama, master akademskim studijama, studijama
akademijama koje se organizuju integrisano u okviru osnovnih i master akademskih studija i doktorskim akademskim studijama. Za novčanu nagradu mogu da konkurišu samo studenti sa prebivalištem na teritoriji opštine Aleksandrovac. Konkurs je otvoren do 1. juna 2021. godine, a dokumenta se predaju na pisarnici opštinske uprave opštine Aleksandrovac ili poštom na adresu opština Aleksandrovac, opštinska uprava, komisiji za dodelu nagrada, ulica Jaše Petrovića 26, 37230 Aleksandrovac. Tekst konkursa u kome su naznačeni uslovi, kriterijumi i potrebna dokumentacija nalazi se na zvaničnoj internet stranici opštine Aleksandrovac www.aleksandrovac.rs. U sklopu obeležavanja Nedelje Crvenog krsta, Crveni krst Aleksandrovac, u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Niš, a uz podršku Srednje škole Sveti Trifun sa Domom učenika, organizovao je akciju dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama škole. Tradicionalno u Nedelji Crvenog krsta, u saradnji naravno sa Srednjom školom Sveti Trifun i Zavodom za transfuziju krvi Niš, smo organizovali jednu prigodnu akciju dobrovoljnog davanja krvi, gde su naši maturanti uzeli učešće u ovoj akciji i do sada već imamo 34-35 njih prijavljenih. Mislim da će akcija da bude dobra, s obzirom na broj dece koja su punoletna, naravno, a pritom smo pozvali i ostalo punoletno stanovništvo da ovde nekom spasimo život i da daju svoju dragocenu tečnost nekom kom je to potrebno. U akciji koja se već tradicionalno održava, nemerljiv doprinos i ovoga puta daju volonteri Crvenog krsta Aleksandrovac. U Crvenom krstu sam od prve godine srednje škole. Prijavila sam se zato što jednostavno volim da pomažem ljudima i volim da budem član ove organizacije. Mi kao volonteri pre svega pomažemo ugroženim licima. Tokom koronavirusa smo odlazili u selo i nosili smo pakete, prisustvovali smo sastancima kao motivatora za davanje krvi. Takođe i bavimo se promovisanjem davanje krvi i generalno upoznajemo mlade zašto je bitno davati krv, kome će to pomoći. I samim time pomažemo našoj zajednici i ljudima kojima je pomoć preko potreba. Poslednje godinu dana ste zaista bile jako angažovane. Da, bili smo angažovani na imunizaciji protiv koronavirusa u Domu zdravlja, bili smo na već jednom davanju krvi, bili smo na nekim seminarima gde smo pričali o davanju krvi kao kako da motivišemo ljude oko nas da damo krv i generalno pomagali ljudima u našoj sredini što se tiče bolesnih lica koji nisu bili u mogućnosti da izađu do prodavnice za vreme koronavirusa i trudili se da svima olakšamo koliko toliko. Osećaj je definitivno prelep kad nekom omogućite nešto što im je potrebno i kad im pomognete, tako da prelep osećaj. Stvarno je divno i biti volonter i vidjeti taj osmeh na licu tim ljudima kojima smo pomogli i to je jednako velika motivacija da mi radimo ovo što radimo, taj osmeh i ta zahvalnost ljudi. Tradicionalno okružna smotra recitatora pesniče naroda Mog održana je u Aleksandrovačkom domu kulture Milosa Buca Mirković. Miona Jevđić, učenica osnovne škole Knjeginja Milica iz Trstenika, pobedila je u kategoriji mlađih razreda, dok je naša Valentina Veličković, učenica osnovne škole Ivo Lola Ribar, bila prva u kategoriji starijeg uzrasta. Kao treće plasirana bila je Ema Jovanović, takođe učenica ove škole. Utisci... Baš sam bila iznenađena zato što je konkurencija bila velika, baš jaka i mislim da niko od nas nije očekivao da će da prođe, ali prošli smo i srećna sam što sam osvojila prvo mesto, to mi je prvi put da osvojim prvo mesto. Jako je veliki uspeh i sa takmičenja nosim mnogo lepe utiske i samim tim što sam mogla da čujem i starije uzraste od sebe, da naučim nešto novo od njih i sve to samo jedna velika privilegija i stvarno prelep osjećaj bilo šta pobediti. Mi, na primer, niko od nas ništa nije ni očekivao da će da dobije, ali na kraju se sve tako završilo i iskreno je baš lep osjećaj pobediti. Izmenjeni uslovi nastave i pripreme nisu omeli ni takmičarke ni predmetnu nastavnicu Danicu Nikolić da se odlično pripreme za okružno takmičenje. Ovo je zaista jedna divna i lepa vest i njihova radost je i moja radost, njihovi osmesi su
naša pobeda. Presrećni su, ja sam presrećna zbog njih, naravno. S obzirom da je ovo bilo okružno takmičenje, da su učestvovala deca iz Kruševca, Brusa, Trstenika, Varvarina, zaista konkurencija je bila jaka. Malo je vremena bilo da se pripremimo, s obzirom da smo bili na online nastavi, kad smo dobili dopis da će se ipak okružno takmičenje održati. Krenuli smo vredno da radimo, prijavilo se nekoliko učenika za opštinsko takmičenje i odmah je usledio uspeh prvo na opštinskom takmičenju. Ema Jovanović je osvojila prvo mesto, Valentina drugo i Nina Pecić treće, tako da smo nas četiri krenuli na okružno. Koristila i Google Meet i raznorazne moderne tehnologije, i telefon i viđale se tokom raspusta da bismo 7. maja uspele da osvojimo prvo i treće mesto i da se posle dužeg niza godina plasiramo na republičko takmičenje. Sport. Fudbaleri Župe poraženi su na gostovanju u Medoševcu od ekipe Mladosti sa 2-0. U narednom kolu Župe domaćin ekipi Timočanin iz Knjaževca. Rukometaši Župe 54 ostvarili su nove bodove. Ovaj put slavili su kod kuće protiv rukometnog kluba Bane iz Raške. I ovoga puta bili su ubedljivi i savladali ih rezultatom 38-21. Župljani su prvi na tabeli prve rukometne lige Grupe Zapad. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sledeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.